Regionalni edukativni centar Banat uz finansijsku podršku Švajcarske agencije za razvoj i saradnju, a također uz podršku grada Zrenjanina i Nacionalne službe za zapošljavanje filijala Zrenjanin, realizuje projekat Istraži svoj biznis. Partneri su institucije i organizacije iz javnog i privatnog sektora, a cilj projekta je da se smanji broj nezaposlenih na teritoriji Srednjeg Banata. Ovaj projekat je od velikog značaja jer će se mladi ovim putem obučiti i naći zaposlenje. Nama je sjajna vest da neko dođe investira, zaposli 50, 100, 200 ili 1000 ljudi, ali mislim da ništa manje nije dobra vest da se neki naši mladi, sugrađani mladi Zrenjaninci obuče i sami krenu u svoj biznis i mi ćemo im u tome pomoći. Ovaj projekat je jedan od načina, imat ćemo još nekoliko projekata u toku same godine gde će lokalna samouprava i ova moja administracija dati punu podršku mladim preduzetnicima. Predviđeno je da 30 mladih nezaposlenih lica sa evidencije Nacionalne službe za zapošljavanje pohađa obuku iz oblasti preduzetništva, koje će im omogućiti da istraže svoj biznis, odnosno polje interesovanja i da steknu osnovna znanja koja su neophodna za otpočinjanje poslovanja. Prenošenje znanja i iskustva od strane stručnih lica znatan je doprinos osposobljavanju mladih. Prepoznajući potrebu da sarađujemo, jel tako, sa nezaposlenim licima i sa ljudima koji žele da započnu sopstveni biznis, CRCR Banat je u partnerstvu sa Regionalnim edukativnim centrom Banat, gradom Zrenjaninom i predstavnicima privrede predložio i realizuje projekat koji se upravo tiče njihovog samozapošljavanja. Projekat je finansijski podržan od strane Švajcarske agencije za međunarodnu saradnju. Tiče se edukacija za nezaposlena lica. Uloga Regionalnog centra Banat jeste da pruži podršku u realizaciji, zapravo da svoje višegodišnje iskustvo u radu sa privrednicima i nezaposlenima pokuša da prenese na tih 30 mladih koji će proći obuke i koji će učestvovati u ovom projektu. 10 najboljih polaznika sa svojim poslovnim idejama imaće priliku da nastavi obuku uz podršku mentora. 3 poslovne ideje koje pokažu tržišnu održivost bit će finansijski podržane u pojedinačnom iznosu od 2000 švajcarskih franaka. Mladi Zrenjaninci u ovom projektu vide mogućnost da rade ono što vole i da u tome budu podržani. U suštini želela sam da se napravi jedan kulturno-edukativni kao klub kafe za sve građane u Zrenjaninu koji bi imali časove slikanja, crtanja, vajanja, web dizajna i programiranja. Mislim, to je sve još u vidu neke ideje, ali mi se recimo ovaj projekat mnogo dopao zbog samog načina rada. Znači, postoje ti neki časovi i edukacija o samom preduzetništvu u kom generalno mi mladi koji tek završimo fakultet ne znam ništa. Ja sam konkurisao za proizvodnju, želim da se bavim proizvodnjom kartonske ambalaže, pošto je na našem tržištu i u svetu je ambalaža aktuelna i za sve proizvode je potrebna ambalaža, pa sam ja smislio da proizvodim tu ambalažu. Pre svega mene interesuje održivost moje ideje, znači da li je to nešto što će biti potrebno na teritoriji grada Zrenjanina i uopšte Banata. Moja ideja je da razvijem catering servis, celokupni, znači ne samo proizvodnja hrane, finger fooda, odnosno malih slanih slatkih zalogaja, nego i celokupne usluge koja pruža podršku prilikom organizovanja zabave, znači organizovanje svih segmenata zabave. I ono što mene interesuje, odnosno što će mi doneti ovaj projekat, je podrška mentora s kojima ćemo proći kroz to da li je ta ideja održiva. Realizacija projekta će trajati 6 meseci, a ukupni budžet je 24.950 švajcarskih franaka.